U Bratuncu se nastavljaju političke turbulencije. Presuda Okružnog suda u Bijeljini da se smijenjeni Radislav Jovanović vrati na mjesto predsjednika Skupštine opštine još više je zakomplikovala užarenu situaciju koju je podgrijavao CIK BiH nepotvrđujući opoziv načelnika opštine Srđana Rankića, kažu u skupštinskoj većini koju predvodi SNSD. Odluka suda da se poništi smjena Radislava Jovanovića za opozvanog načelnika Srđana Rankića je potvrda da su sve odluke skupštinske većine od juna nelegalne, pa time i njegov opoziv. Rankić vjeruje da nakon odluke suda CIK BiH neće potvrditi referendum na kojem je on opozvan. I u skladu s ovom presudom, mislim da je sa ovom presudom jasno sve šta se dešavalo u Skupštini opštine Bratunac od 2. juna i kakve su odluke te Skupštine opštine bile. Presudu sam već dostavio Centralnoj izbornoj komisiji. Želim da pozovem sve političke aktere na smirivanje tenzija. Nadležni organi rade svoj posao. Narod će da vidi ko je kako radio. Šef kluba SNSD-a Marko Mrkajić izričit presuda Okružnog suda u Bijeljini pravno je neutemeljena. Naglašava da ta odluka nema nikakve veze sa referendumom, kako to želi da predstavi bivši načelnik Rankić. Ne može ni sud prekrajati izbornu volju građana. Načelnik je sa više od 1300 glasova razlike opozvan. Dok Rankić iščekuje povoljnu odluku CIK-a, iz skupštinske većine mu poručuju da je on bivši načelnik. Zakonska regulativa koja kaže ukoliko CIK u roku od 30 dana, odnosno u zakonom propisanom roku, ne reaguje, smatra se da je on prihvatio izvještaj Republičke izborne komisije, tako da je mandat načelniku po zakonu, po sili zakona, prestao. Trpe samo građane. Evo ovdje se već pojavljuju problemi, određene opštinska preduzeća, najavljuju štrajkove kao što je Malina, kao što je Dom zdravlja, ljudi ne primaju plate. U opštinskoj izbornoj komisiji kažu da je referendum sproveden u skladu sa zakonom. Centralna izborna komisija u obavezi da donese odluku o prestanku mandata najkasnije u roku od 15 dana od dana saznanja za prestanak mandata i da o tome obavijesti nadležni organ. Rankić je skupštinskoj većini poručio da će se smijenjeni predsjednik Skupštine Radislav Jovanović od narednog ponedjeljka vratiti na posao i da će mu biti isplaćene sve plate od 2. juna. Skupštinska većina izričita. Sud je poništio samo jednu odluku, a to je razrješenje Jovanovića, a o ostalim pitanjima kojima, kako kažu, Rankić manipuliše, sud se nije izjašnjavao, jer nisu bila predmet žalbe.